Dalila Dragojević sedala je na ugaonoj garnituri u dnevnoj sobi sa Sanjom Grujić i Aleksandrom Kostadinović. Nakon brojnih svađa sa Filipom Carem i Dejanom Dragojevićem, sada je odlučila da ćaska sa drugaricama, a da muškarce na trenutak zaboravi. "Ja ne bih mogla nikada budem sa ženom," istakla je Sanja. "Ja iskreno ne znam, zanima me šta je to tako interesantno da imaš potrebu da budeš sa ženom. Šta te to spotakne? Ja mogu da poljubim ženu, to mi nije problem, a već sad seks ne mogu da tvrdim," rekla je Dalila. "Ti imaš u sebi malo muško," dodala je Sanja. "Imam mušku energiju, ja u životu ne bih mogla da budem sa slabim muškarcem," nastavila je Dalila. "Ja kada sam u vezi ponašam se kao u srednjem veku," rekla je Sanja. "Ja isto, ja se prepustim toj osobi i ništa me sa strane ne zanima," nastavila je Dragojevićka. "Nisi mogla da pretpostaviš da ćeš upoznati Dejana. Život nije predvidiv," pričala je Sanja. "Što je Miki rekao u predstavi, sudbina će doći kroz prozor," dodala je Dalila. Šta vi kažete, da li je Dalila prekrivena lezbejka ili ne? Pišite!